Ajmo. Ne, viš kako tvrdno. Opa. Bravo! Ma ljubavi moja. Dušice moja. Ko slikaš. Dođi vam ovdje. Ko to meni prve korake daje? Tanja, čekaj, stani. Ajde, pogledaj. Jesi umorila? Jao. Teško. Taman si došao. Šta je ljubav moja? Šta je ljubav moja? Ajde dođi. Ajde sreću. Dođi. Bravo! Ma dušo moja, a ko to meni hoda? Gdje je tata? Ma da, gdje je tata? Ne mogu držim,